Koordinator za marketing i komunikacije preduzeća Minex Nikola Čvoro kaže da je Ski centar Ravna planina ove godine imao čast i zadovoljstvo da se priključi velikim evropskim skijalištima u proslavi Svjetskog dana skijališta kao jedino skijalište u Bosni i Hercegovini koje je prošlo projekat VIS. Ove godine imamo tu čast da smo se priključili velikim evropskim skijalištima u proslavi Svjetskog dana skijališta i to kao jedino skijalište u Bosni i Hercegovini koje je prošlo ovaj projekat FIS-a. Poenta čitava ovoga dana danas koji mi proslavljamo jeste da se što više djece, dakle, animira da se uče skijati, dakle da žive zdravije, da svoje vrijeme provode na snijegu, tako da na današnji dan pripremili smo ugodan program za sve klince, da kažem, koji će biti ovdje na skijalištu. Organizovali smo jednu trku za sve koji dođu, kao što i znate već, baby lift je naravno od uvijek besplatan. Pripremili smo jednu ski školu koja se također danas održava za sve one koji će doći danas prvi put biti na snijegu. Pripremili smo animatore za naše najmlađe da se druže ovdje. Tako reći, jedan zaista sadržajan dan koji će se provesti na snijegu, naravno sa posebnim akcentom za one najmlađe. Predsjednik smučarskog kluba Pale Igor Šljuka rekao je da je u saradnji sa Ski centrom Ravna planina danas organizovan projekat Svi na snijeg kako bi proslavili snijeg i dan skijališta. Danas nam je projekat Svi na snijeg u saradnji sa Ski centrom Ravna planina i smučarski klub Pale su dobili od zeleno svjetlo skijaške federacije da slavimo danas snijeg. Danas je slava snijega 15. januar, svuda u svijetu slavi se danas jedini ski centar iz Bosne i Hercegovine koji slavi taj dan smo mi. U drugim državama isto značajan je taj projekat i Skijaška federacija prepoznala potencijal našeg skijališta i našeg smučarskog kluba i dodijela nam tu taj projekat da uradimo. Danas nećemo govoriti o brojkama, nego o danu gdje će svi danas da uživaju u našem ski centru i danas ćemo imati nekih malih animacija, nekih zabava za mališane i za odrasle. Imat ćemo ugodnu ono prirodu da popijemo čaj, tako da se osvježimo malo sa slatkišima. A u narednom periodu, znači 19. i 20. to je krajem sedmice, četvrtak i petak, na ski centru Ravna planina održavamo takmičenje Everyday Cup. Tu smo kao teški organizator Skijaškog saveza Bosne i Hercegovine. Naš glavni sponsor, firma Ski centar Ravna planina, je omogućio da se taj projekat desi taj četvrtak i petak gdje će izaći neki svi klubovi i takmičari iz prostora Bosne i Hercegovine, jer je to iz kalendara Bosne i Hercegovine i imat ćemo sigurno goste iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Hrvatske. U saradnji sa Ski centrom Ravna planina, smučarski klub Pale je osnovao školu skijanja sa prostora Pala. Imamo njihovu veliku podršku i tu radimo sa tom djecom od 5 pa stariji. Naša želja je da sve više iz naše regije, sa naših prostora, da naučimo djecu da skijaju. Bilo je do sad nekih poteškoća, mi smo to uspjeli da približimo što se tiče financijski, da bude približno roditeljima, da mogu to da sebi priušte i naravno djeca da što više svaki dan provode što više vremena na snijegu. Mislimo da je to zdrava sredina, snijeg je zdrava sredina, nema... I uz naravno stručan rad mislimo da možemo napraviti puno afirmacije skijanja u Palama posebno. Mališani i njihovi roditelji prezadovoljni uslovima. Kažu da je našoj sredini potrebno što više ovakvih manifestacija. Jel znaš da skijaš? Znam. Od kad skijaš? Koliko već? Pa... Jesi prošle godine naučila? Mhm. Šta danas radite ovdje? Ovdje vježbamo za trku. Je li ti lijepo danas ovdje sa drugarima? Da. Zbog čega si danas ovdje? Zato, zbog... Je li neko takmiči? Da. Kad si naučila da skijaš? Pa ove godine. Šta radi? Kako ti učio? Ajde, evo... Šta radite danas evo? Šta se radi? Pa... Prelazili smo ove žice i skokove smo radili. Prelijep je dan i druženje i zaista uživamo na planini. Koliko je bitno da djeca danas skijaju? Pa jako bitno, obzirom da su mnogo zauzeti u školi, ovo im je zaista prelijepo. Ovdje je fenomenalno, ovo je za djecu nevjerojatno bitno i važno. Djeca zdravo je, jednostavno zdravo je bavljenje sportom samo.
A ovo što ovaj čovjek ovdje radi je fantazija stvar. Stvarno za ovu djecu ovdje našu odavde, stvarno, mislim, ne košta puno novaca, a nevjerojatno je bitno i dobro, stvarno dobro. Iz preduzeća Minex najavili su da će u četvrtak 19. i petak 20. januara na skijalištu Ravna planina biti održane dvije trke, Everyday Cup i Minex trka, namijenjene djeci od 8 do 16 godina. Na trkama se očekuje preko 100 takmičara, prije svega iz Bosne i Hercegovine, ali i iz nekoliko država regiona.